Staráneš. Aha. Mama te slika kako, mama te snima kako ti to vežeš. To pošalje baki, didi, mimi i papi. Tako te vide i oni šta radiš. Šta radiš? Kaži mi. Šta radimo s tom unom? Aha. Mm-hmm. It's up. Mm-hmm. We don't want the door open. Mm-hmm. I just tie this. Okay. And bunnies don't come in. Oh, da ne dođu bunnies. Zašto bi bunnies došli? That's our gate. Ours. Aha, to je tvoja ova ograda. Yes, our. Mommy, don't go. You can't go here. Okay. And you be, maybe you take my one. Maybe you take my door off. Uh-huh. The bunnies come in. Oh. Maybe, and the bunnies cry. Bunnies će onda plakat. Yes. Će nam sad bunnies doći za Easter? Će nam doći Easter bunnies? Yes, they're coming. Aha. I šta moramo, šta mi moramo jesti da dođu Easter bunnies? And we need carrots. Aha. Jel moramo jest? We need eat carrots. Aha. Carrots. Hoćemo jest carrots? Yes, we need eat it. Easter bunny. Okay. Oće Ivan onda jest mrkve, da mu dođe Easter bunny. Hm? Oće Ivan pojest mrkvu. I. Ja want mrkvu. Ješćeš carrots. Ješćeš mrkvu. Ok. Šta smo, jesmo isto i farbali jaje da nam dođe Easter bunny? Posa eaten our posa. Jel posa pojela jaja? Yes, morat ćemo napraviti još jaja. Yes, we need to make some more. Aha. Maybe making. Mhm. I šta sad, ovo se sad do kraja zavezaju, šta ćemo sad napraviti? Došli ste do kraja. Oh no, look! Hoćemo napraviti grob tu, da se zagropa, da se zagropa da ne padne, da ne ispadne. Yes. Ok, će ti mama napraviti grob. Okay. Ja sad ti drži ovako pa slikaj mamu. Ne, uhvati ovo ovdje. Tako.
Tako, pazi da te ne padne. Tako, ok. Tako, i sad moraš gledaj ovdje. Gledaj ovdje, vidi, ovako uhvati, lakše ti ovako uhvati. Ovako. Tako, i sad gledaj, stavi ovdje. Ne. Ok, tako, sad će mama zaglopati. Jel držiš telefon? Držiš, uhvati telefon. Ok, drži ga, pazi da ne padne. Čvrsto ga drži. Sa dvije ruke ga drži. Tako. Ok, bravo. Sad će mama... Ok, mama napravila grob. Ovo je sad moja ruka. Ruka. Evo, viš mu ruku. Sad mama napravila grob. Jesmo sad gotovi? No. Šta sad? Mama, nije open the door a daddy in the command. Da ko uđe? Daddy. O, da dođe dada. O, ok. Dad, evo je na posao. Mama, need to lock the... Open the door. Ok. We need a daddy and let's come in. Znači, može posao ući? No, posao can. Posao need to get the bag, then it puts... I need to let the door open. Aaaa, mogu Banis doći? No, we can't. A Banis is sleeping. A Banis spavaju. Oh. We don't want to wake them up. Okay. Also. Okay. Šta bi se dogodilo da se probude Banis? Onda će oni vikat. Yes. O, će plakat. Neće. Yes. Plakat će. Ok. Alan? Be quiet. Ono, Bunny ga! Bunny se probudio. Oh no! Oh, mojmo, dolazi nam Bunny. Bunny's coming. Okay. And then I need to close the door. Oh, okay. And Bunny don't come in. Okay. This our house. A to je naša kuća. Gdje Bunny žive? In a cage. In a cage. A gdje nam je taj cage? Gdje nam je kavez? Under carpet. Aha. Under. Ooh. Okay.